Znači, moždani udar je bolest koja zahvaća cirkulaciju mozga. Znači, drugim riječima, moždani udar ubrajamo u skupinu bolesti koja se naziva cerebrovaskularnim bolesti, dakle mozak i opskrba krvlju. A sam moždani udar je u suštini poremećaj te cirkulacije koji je nastupio bilo zbog začepljenja, dakle zatvaranja krvne žile, što je daleko češći oblik moždanog udara, ili zbog pucanja te krvne žile, dakle rupture, odnosno nastupa krvarenja. Dakle, učestalost moždanog udara doista je posljednjih godina nešto veća. Posebno se to bilježi u zemljama, što se kaže, nižih prihoda, što možemo možda povezati i sa nešto malo lošijim ili slabije izraženim preventivnim aktivnostima, odnosno samom prevencijom moždanog udara, ali naravno da je jedan veliki dio te povećane učestalosti otpada i na činjenicu da ljudi danas žive dulje, a da je moždani udar ipak u suštini bolest starije životne dobi. Uspješnost liječenja je zaista izravno povezana sa onom famoznom krilaticom koja je, ja mislim, ipak sad već postala poznata i u nemedicinskoj populaciji, a to je vrijeme je mozak. Dakle, uspješnost liječenja sasvim sigurno ovisi o brzini dijagnosticiranja, dakle dolaska bolesnika u odgovarajuću ustanovu i nakon toga primjeni adekvatnog liječenja. Svaki moždani udar, odnosno bolesnik sa moždanim udarom koji dođe kasnije od 24 sata od nastupa simptomatologije ima definitivno značajno manju mogućnost liječenja i lošiju prognozu, naravno. Što se liječenja tiče, mislim da mi u Hrvatskoj imamo dostupnost najmodernijih mogućnosti liječenja, znači nečega što nazivamo rekanalizacijskom terapijom kada govorimo o moždanom udaru koji je posljedica začepljenja krvne žile. I ta rekanalizacijska terapija, dakle vađenje ugruška ili rastapanje ugruška, je dostupna u Hrvatskoj u velikim centrima. Za sada su to 2 centra u Zagrebu i 1 u Splitu, ali sa idejom i programom nacionalne strategije koji će tu terapiju uvesti i u Klinički bolnički centar u Rijeci i Klinički bolnički centar u Osijeku. Što se tiče same prevencije, mislim da ima još puno posla u takozvanim javnozdravstvenim akcijama. Mislim da mi još moramo jako poraditi na osviještenosti i o simptomatologiji, dakle o znakovima same bolesti, ali kad dođu znakovi onda smo već možda malo zakasnili. Dakle, prvenstveno upravo na svim ovim čimbenicima rizika koji ne bole. Dakle, ljudi ih ne osjećaju, ljudi ih malo minoriziraju, banaliziraju, kao što su, evo što smo rekli, na prvom mjestu povišeni krvni tlak, šećerna bolest, povišena hiperlipidemija, dakle povišene masnoće u krvi, zatim bolesti tipa poremećaja zgrušavanja i naravno način života, fizička aktivnost, prehrana, stres.